Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ovo su najvažnije vesti. Više od 45 vozila KFOR-a ušlo je jutros na sever Kosova i Metohije. Kolona se zaustavila u Leposaviću, nakon čega su krenuli ka Kosovskoj Mitrovici. Iz KFOR-a za RTS kažu da je reč o redovnoj vežbi, a kolona KFOR-ovih vozila, koji sve vreme nadleće helikopter, došla je prepodne do Drenskog polja kod Leposavića, nakon čega je oko 13 časova se uputila ka Kosovskoj Mitrovici, javlja reporter RTS-a sa lica mesta. Potparol KFOR-a Vicenzo Grasso rekao je za RTS da je reč o redovnoj vežbi i drugih konvoja koji se kreću ka drugim delovima Kosova. U skladu sa rezolucijom 1244, trupe KFOR-a treniraju spremnost da budu raspoređene širom Kosova, izjavio je Grasso. Pokreti KFOR-a na severu Kosova dolaze u trenutku već podignutih tenzija nakon tenzija koje Priština povlači mimo Evropske unije, a posebno uoči namere da sutra donese odluku o formiranju kosovske vojske. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da namera Prištine da formira vojsku nije u skladu sa pravom niti sa rezolucijom 1244 i dodao da je dužnost KFOR-a da tu vojsku raspusti. Aleksandar Vučić rekao je da je kosmet za nas velika muka, posebno zbog poteza Prištine i najave formiranja vojske, što nije zasnovano ni na pravu ni rezoluciji 1244. Vučić nije potvrdio niti demantovao informaciju da će sutra obići jedinice vojske Srbije u kopnenoj zoni bezbednosti. Istakao je da o tome kada će i koju jedinicu obilaziti, što inače njegovo suvereno pravo neće nikoga obaveštavati. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore o dodeli bespovratnih sredstava za rešavanje stambenog pitanja ili unapređenja uslova stanovanja za 55 porodica sa troje ili četvore dece sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine, ukupne vrednosti 63 miliona dinara. On je podsjetio da će od 1. januara naredne godine u trajanju od dve godine početi isplata nadoknade u visini od 15.000 dinara nezaposlenim majkama koje rode treće ili četvrto dete. Stari Banovci dobijaju sportsku halu koja će zadovoljiti kriterijume najvećih takmičenja i bit će prva takva u Staropazovačkoj opštini. Korist od iste osetići klubovi koji se takmiče u najvišem rangu takmičenja uprkos do sada ne tako visokim uslovima za trening. Prva etapa izgradnje sportske hale u Starim Banovcima privodi se kraju, reč je o objektu površine 2500 kvadratnih metara, 1200 kvadrata terena sa 1200 mesta na tribinama. Objekat će obuhvatati pored terena javnih toaleta, slačionice i VIP lože i kafiće i teretanu. Druga faza radova planirana je za drugu polovinu naredne godine, a iz lokalne samouprave poručuju da pored školskih hala koje posjeduje svako mesto, opština sadrži i tri sportske hale po najvišim standardima. Do kraja godine biće raspisan konkurs za izgradnju školske sportske hale u Novoj Pazovi, dok će se postojeća ustupiti na korišćenje klubovima. Nova zbirka pesama Ljubav i snovi svestranog umetnika iz Novih Karlovaca Predraga Banjeglava predstavljena je staropazovačkoj publici u biblioteci Dositej Obradović. U pesništvu autora osvetan je duh patriotizma. Centralno mesto ove zbirke zauzima ljubav koja se posmatra kroz prizmu snova. O knjizi je govorio recenzent Mirko Dimić, poeziju je kazivala Olivera Kotrljanović, a u programu su učestvovali i Tijane Dvornjicki i Luka Bulat. Evropska odbojkaška konfederacija objavila je novu rang listu nacionalnih reprezentacija u seniorskoj konkurenciji. Ženska seniorska reprezentacija Srbije, svetski i evropski prvak i vicešampion na olimpijskim igrama, nalazi se i dalje na prvom mestu sa 294 boda više za 6 od drugoplasirane Holandije, odnosno 16 od Italije i Rusije koje zauzimaju treću poziciju. Vreme sutra pretežno oblačno i hladno, prepodne na jugu i zapadu, a poslepodne u ostalim predelima sneg. U poslepodnevnim satima sneg će zbog priliva malo toplijeg vazduha u južnim, centralnim i zapadnim predelima preći u kišu koja će lediti pri tlu. Vetar slabi umeren jugoistočni na severu, severoistočni. Najniža temperatura od minus 5 do minus 1, najviša od 0 na severu do 6 na jugu. Bile su ove vesti koje su obeležile 13. decembar. Hvala na pažnji.